Uvaženi gledalci, dobar dan. Današnji gost podcasta Agencije Mina, gospodin Momčilo Radulović, predsjednik Evropskog pokreta u Crnoj Gori i predsjednik Savjeta Agencije za sprječavanje korupcije. Sa gospodinom Radulovićem danas ćemo razgovarati o evropskim integracijama Crne Gore, kao i političkim procesima koje te integracije prate. Gospodine Raduloviću, dobar dan. Hvala što ste izdvojili vrijeme za Agenciju Mina. Dobar dan, pozdrav i vama i svim ljudima koji će nas gledati. Možda bi valjalo krenuti sa ovim nedavnim predsjedavanjem Češke Savjetom Evropske unije. Oni su među svoje prioritete uvrstili i integracije Zapadnog Balkana. Vi ste negdje ranije prokomentarisali kako je to dobra vijest za Crnu Goru, da možemo mnogo toga da očekujemo. Pa na šta ste konkretno mislili? Pa mislio sam na to da je prevashodno da je Češka zemlja, Češka dakle, naš prijatelj. Ona je prijatelj Crne Gore i to je više puta u istoriji pokazivala i dok je to bila zajednička zemlja Čehoslovačka i nakon razdruživanja mi smo uvijek u toj zemlji imali prijatelje i uvijek su nam pomagali u različitim formatima. Sada kada su predsjedavajući Evropske unije stavili su Zapadni Balkan i proces pridruživanja kao jedan od sopstvenih prioriteta, iako imaju jako značajnih drugih tema kojim se moraju baviti unutar same Evropske unije, a to je prevashodno pitanje Ukrajine, ukrajinskih izbjeglica, miliona ljudi koji su došli u zemlje istočne i centralne Evrope, ali i Evropske unije uopšte, a i u Češkoj naravno su prisutni, u stotinama hiljada. Dakle, pitanje ukrajinske krize, pitanje ekonomske krize, pitanje krize institucija Evropske unije, ali opet i pored svega toga oni su kao naši prijatelji i ne samo Crne Gore, već gotovo svih zemalja Zapadnog Balkana, oni su stavili proces pridruživanja visoko na listu i ono što mi možemo da očekujemo da će u ovih 6 mjeseci Češka na više frontova gurati to pitanje naprijed. Kad je pitanje Crna Gora, konkretno, imali smo nedavnu izjavu ambasadorke gospođe Janine Hrbičkove, koja je vrlo taksativno navedla čime Crna Gora i njene institucije trebaju da se bave ukoliko žele da napreduju proces evropske integracije i ukoliko žele da iskoriste momentu predsjedavanja Češke, da Češka bude ta koja će promovisati Crnu Goru kod svih ostalih partnera u Evropskoj uniji. A to je, da se vratimo i na to pitanje, kažem i da ponovimo ono i što je ona kao ambasadorka koja je na čelu HOMS-a u ovom trenutku, odnosno jednog neformalnog skupa svih ambasadora Evropske unije koji se redovno sastaje a sastoje se ponekad i na tim sastancima sa našim zvaničnicima. Ispred svih ambasadora Evropske unije nam je poručeno nešto što mi već kao ljudi iz civilnog sektora govorimo već mjesecima, ako ne i godinama, a to je da se moraju sprovesti reforme u pravosuđu, da se moraju sprovesti reforme u tužilaštvu, da se moraju riješiti imenovanja u sudskom savjetu, u sudskim instancama, Ustavnom sudu, pre svega, ali i svim drugim sudskim instancama, riješiti pitanje imenovanja u tužilaštvu na najvišim funkcijama, da se moraju izmijeniti izborni zakoni prema preporukama OEBS-a, ODIHR-a, ali i Agencije za sprječavanje korupcije, koja je dala više navrata, više preporuka u tom pravcu, i da moramo definisati, kažem, proces evropske integracije kao definitivni prioritet vlade. Sve drugo što se stavlja na dnevni red, a ne tiče se toga, može samo da ometa taj proces. Prvo to što ste vi kazali, jesu prioriteti, makar na papiru, 43. vlade Crne Gore. Da li mislite da će oni uspjeti u svom naumu? Da li oni kreću ka tome da ostvare prioritete? Nažalost, u ovom trenutku se to ne može reći, da su to istovremeno i prioriteti vlade Crne Gore, jer očigledno da vlada Crne Gore, odnosno i premijer i vicepremijer u ovom trenutku, koji dolaze dakle iz URE, iz SNP-a, stavljaju neke druge prioritete na sto, a to su takozvani temeljni ugovor, odnosno ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom i pitanje pridruživanja otvorenom Balkanu, koje jednostavno
nije trebalo i ne može da se nađe u ovom paketu zato što ne samo što nije dogovoren kao prioritet, već nije dogovoren ni od strane, odnosno saopšten od strane Europske unije kao prioritet bilo kakve vrste. Da budem još precizniji, ne samo da nije saopšten kao prioritet, već je rečeno da se time u ovom trenutku ne treba baviti uopšte i da to pitanje treba odložiti za neka mirnija vremena kada ispunimo ovo o čemu pričamo i ove prioritete koje smo naveli. Dakle, to je više puta ponovljeno. Ja sada da ne nabrajam, u ovom trenutku to su 5 ambasadora Evropske unije koje su eksplicitno i javno i u medijima opomenuli vladu da treba da počne da se bavi prioritetima, da žele da vide rezultate i konkretne rezultate u reformama i da ne žele više praznu priču. Dakle, što je još potrebno da se vlada zaista okrene procesu evropskih integracija i da se ne bavi ispunjavanjem želja lidera koje se nalaze van ove zemlje i da se ne bavi ispunjavanjem očigledno partikularnih političkih i partijskih interesa, a možda čak i nečih individualnih interesa, što bi moralo naravno da se i utvrdi. Jer ne postoji racionalna osnova, niti racionalno objašnjenje zbog čega se sada, kada smo dobili sva zelena svjetla od Evropske unije, neko počinje baviti nečim što nije naš prioritet i oko čega trebamo da se dalje dogovaramo i da jednostavno da pravimo neke društvene kompromise, političke kompromise, da razgovaramo zbog čega neko preko noći stvara političku krizu i zašto se na neki arkanski način iza leđa i glavnih i političkih aktera, ali i glavnih društvenih aktera, civilnog društva, pa kako hoćete i medija, donese određena dokumenta i određene odluke koja očigledno da stvaraju podjele u društvu, a ne stvaraju jedinstvo. A nama je jedinstvo potrebno ako želimo evropsku integraciju i ako želimo napredak u reformama. Posjedujemo li mi dovoljno informacije o otvorenom Balkanu da bismo mogli da povedemo diskusiju? Naravno da na ekspertskom nivou mi imamo, evo ja se time bavim i nekoliko mojih kolega u Crnoj Gori i na desetine kolega u regionu i gotovo smo svi jednoglasni, osim nekoliko kolega u Srbiji i možda jedan ili dvojica ili dvoje u Albaniji. Svi smo gotovo saglasni u tome da to nije dobra ideja, da to nije ni dobra praksa. Zato što se već u praksi potvrdilo da je to projekat koji je pod vodstvom i u funkciji dvojice lidera, prevashodno prvo jednoga, to je gospodin Vučić, predsjednik Srbije, a onda i predsjednik Albanije, gospodin Rama, i da na toj bilateralnoj osnovi, dakle, vidimo ostvarivanje svih njihovih interesa u tom paketu i u tom projektu. Sa druge strane, imamo cijeli set međunarodnih ugovora koje postoje i koje povezuju zemlje svih 6 zemalja Zapadnog Balkana, pa ponekad i šire. Dakle, imamo takozvano zajedničko regionalno tržište, Common Regional Market, CRM, koji je, imamo Berlinski proces, imamo CEFTA, imamo RCC koji je već operativno tijelo koji se bavi implementacijom zajedničkog regionalnog tržišta, dakle i berlinskog procesa. S jedne strane imamo CEFTA i njen sekretarijat koji je također već formirano tijelo koji se bavi svim onim pitanjima kojim bi Otvoreni Balkan trebao da se bavi, ali bez ikakve koordinacije i bez ikakvog dogovora, i bez ikakvog međunarodnog ugovora. Dakle, ja mislim da je svima, valjda i laicima, jednostavno, ako imate nešto što je dogovoreno, imate utvrđena pravila, imate organe koji se time bave, institucije koje se time bave, i gdje nema nikakvih nepoznanica, i nešto gdje imaju sve moguće nepoznanice, političke sumnje, gdje nema međunarodnih ugovora, gdje nema institucija koje regulišu bilo kakva pravila i gdje imamo jedan veliki stepen političkog nepoverenja, dakle, pa šta ćete valjda racionalno između te dvije strukture odobrati?
Dakle, to sad da ne bih ulazio čiji je to projekat, kako je nastao, da ne ulazimo u to. Da se samo bavimo procesom evropskih integracija. Ne možete, kako je zamišljen otvoreni Balkan, dakle, ne možete u ovom trenutku govoriti o nečemu što bi doprinulo procesu evropske integracije Crne Gore. Da budem precizan, otvoreni Balkan bi odmogao procesu evropske integracije Crne Gore. Mi bismo morali da, zbog toga što nisu izgrađene ni zakonske, ni infrastrukturne predodrednice kod naših susjeda, poput recimo Albanije, a u velikoj mjeri u Srbije, Makedonije naravno. Dakle, mi moramo da se vraćamo 10 koraka unazad da bi bili kompatibilni sa njima u otvorenom Balkanu, ali onda više ne bi bili kompatibilni sa Evropskom unijom i sa zahtjevima koje smo mi već ispunili. Od fitosanitarnih zahtjeva pa do svih ostalih. Vi imate nedavni sporazum koji su te tri zemlje potpisale o međusobnom priznavanju diploma. Gdje je najveći broj univerziteta i obrazovnih ustanova koje nemaju nikakav kredibilitet i koje su na polukriminalnim osnovama funkcionisale do sada i koje izdaju lažne diplome? U dvije zemlje, u Srbiji i u Albaniji. Da li Crnoj Gori odgovara tako nešto? Da li nam odgovaraju priznanje diploma iz Tutina, iz Leposavića, iz razno raznih drugih nepostojećih ili vrlo sumnjivih obrazovnih institucija, a da one ulaze u Crnu Goru i da ti ljudi uzimaju poslove ljudima koji su završili programe u obrazovnim institucijama potpuno legalno u Crnoj Gori i da oni budu konkurenti sa potpuno nelegalnim dokumentima i neadekvatnim znanjem. Dakle, moramo da razmislimo što su naši interesi. Ja mislim da su interesi potpuno jasni. Sve ostalo su interesi pojedinaca koji zbog sobstvenih poslovnih interesa ili privatnih interesa ili porodičnih interesa žele da uđu u neku priču, a to već onda ide u domen nečega što se zove možda eventualno korupcija. Vi ste pomenuli evo baš diplome, a ljudi koji su za otvoreni Balkan kažu da će naši ljudi imati više mogućnosti, eto tako da kažem, da se zaposle u ostalim državama Zapadnog Balkana. To prvo nije tačno, dakle, a drugo, valjda nama treba naš potencijal u Crnoj Gori da ovdje izgrađujemo naše privredne, institucionalne i sve druge resurse. Mi smo mala zemlja. Mi moramo u jednom segmentu da zaštitimo naše tržište kvalitetom prevashodno koji ćemo uspostaviti u svim instancama. Ako mislite da je kvalitet da dobijamo i da priznajemo lažne diplome koje se masovno dijele po obrazovnim institucijama u Srbiji i Albaniji, vi kažete, dakle, da li je to naš interes? Ja smatram da nije. Ja smatram da je interes da mi naše obrazovni sistem, akademski sistem, sistem vrijednosti u tom smislu i sistem kvaliteta obrazovnog procesa štitimo od takvih uticaja. Mi imamo druge vrste standarda koje smo već izgradili na evropskom nivou, koje bi također trebali valjda da budu kompatibilni sa Evropskom unijom. Valjda ako baš ta djeca trebaju negdje da idu da rade, bolje valjda da idu da rade za 5000 eura negdje u Njemačkoj, nego za 500 eura u Leskovcu ili Maloj Krsni. Dakle, mislim da je ipak mnogo bolje da se bavimo interesima Crne Gore, nego da se bavimo interesima i velikodržavnim ambicijama i projektima, a i ako hoćete ekonomskim interesima koji su očigledni. Jer ekonomski interesi koji se realizuju u Otvorenom Balkanu su predominantno interesi Srbije i u jednoj mjeri Albanije i u manjoj mjeri Makedonije, naravno, ali se moramo zapitati kako to da funkcioniše otprilike taj otkup tolike, recimo, poljoprivredne robe i u Albaniji i u Makedoniji i gdje ide. Ono što znamo da ide očigledno taj izvoz i u Rusiju, da li se to u ovom trenutku poklapa sa svim onim što želi Crna Gora, da li se poklapa sa sankcijama na koje je Crna Gora pristala kad je u pitanju Evropska unija prema Rusiji, ja sumnjam i u to. Dakle, da budem ne samo da sumnjam, nego sam potpuno siguran da se ne poklapa. Dakle, mi imamo otvoreni Balkan sa svojom metodologijom i sa svojim političkim ciljevima kao nešto što potpuno i konkretno, dakle, ide kontra
i na uštrb interesa Crne Gore i njenih građana u procesu evropske integracije. Da li su to dovoljni argumenti? Možemo da idemo dalje, ali da ovdje ne bismo zamarali naše gledaoce sa konkretnim ciframa. Dakle, ali ne postoji ni ekonomska dobit za Crnu Goru u svojoj toj konstrukciji. Niti je na vidiku, pa čak nije na vidiku za određene već postojeće igrače u toj priči. Dakle, to je jedan veliki politički balon koji će se vjerojatno i raspući u određenom vremenu ispred nama. Šta mislite o drugoj inicijativi koja je tu nedavno aktualizovana iz Francuske? Govorimo o evropskoj političkoj zajednici. Imate li neko formirano mišljenje? Da li vidite Crnu Goru u takvoj jednoj inicijativi? Gospodin Macron, predsjednik Macron je dobio svoj mandat, novi predsjednički mandat, međutim, očigledno nije dobio dovoljnu podršku u parlamentu i to je evidentno da on ima značajnih političkih problema. On ne podržava otvoreno proces pristupanja, on je već u više navrata iskazao manjak političke vizije kad je u pitanju proces proširenja i političke hrabrosti. I ja mislim da je u jednom velikom, jednoj značajnoj mjeri i refleksija tog manjka političke hrabrosti se vidi dakle i u rezultatima izbora u Francuskoj. Što se vi više priklanjate određenim desničarskim i populističkim konceptima, a istovremeno niste integralni dio tih populističkih koncepata, to više vama opada podrška, a istovremeno raste tim populističkim snagama. I to se upravo vidjelo sada na izborima u Francuskoj. Jednostavno, predsjednik Macron nema adekvatan odgovor na izazove koje Europska unija ima sada i koje ima globalna politička sfera, uključujući proces proširenja. Tu ideju ne vidim kao nešto što treba da doprinese procesu pridruživanja zemalja Zapadnog Balkana, ali je mogu razumjeti samo u onoj mjeri u kojoj se ona odnosi na zemlje takozvanog istočnog susjedstva, odnosno Ukrajinu, Moldaviju i Gruziju. I taj koncept eventualno može da funkcioniše samo do onog trenutka dok te zemlje ne budu spremne potpuno za pridruživanje. Uključivati zemlje Zapadnog Balkana u to, mislim da u ovom trenutku nije ni politički pametno, da je tehnički institucionalno izuzetno komplikovano i da ne vidim način na koji bi to moglo da utiče pozitivno na proces proširenja Zapadnog Balkana u narednih 5 do 10 godina. Mislim da bi se takav koncept odrazio negativno i da bi obeshrabio i građane i institucije naših zemalja, jer su zemlje Zapadnog Balkana u svakom slučaju na mnogo većem institucionalnom nivou nego što bi takva vrsta okvira u ovom trenutku podrazumijevala. Mislim da Crna Gora treba da se ipak okrene standardnoj vrsti procesa pridruživanja, ovoj vrsti koja je trenutno aktuelna, da se time bavimo, da ispunjavamo naše prioritete, da budemo mnogo brži u tom ispunjavanju nego što smo do sada bili, nego što smo bili u zadnjih 5 godina, i da budemo efikasniji. I da na taj način dajemo argumente svima, pa i predsjedniku Macronu, da može da, uslovno rečeno, proda slučaj Crne Gore svojim građanima i svojim biračima kao pozitivan. I mi vidimo pozitivne pomake i trendove ne samo u Francuskoj, nego u svim zemljama Evropske unije, kad su u pitanju takozvani eurobarometer i pozitivni trendovi građana prema eventualnom pridruživanju određenih zemalja, Crna Gora je na samom čelu. Dakle, mi smo zemlja koju bi oni najradije vidjeli. Još ti procenti u nekim zemljama nisu prešli tih 50%,
ali su značajni i značajno su napredovali u odnosu na raniji period. I to je vjerojatno i posljedica svih globalnih dešavanja koje su se desile nedavno, odnosno agresije Rusije na Ukrajinu i svih posljedica koje je to proizvelo. Zanimljiv ste izraz upotrijebili da proda svom glasačkom tijelu ili eto, generalno građanima Francuske članstvo Crne Gore u EU. Šta možemo mi da uradimo eto, da mu pomognemo? Da dobijemo veću podršku jednostavno u Evropi među zasebnim državama. Pa evo, dakle, to je upravo ovo što smo na samom početku definisali. Morate napraviti zemlju u kojoj je snažna vladavina prava. Da biste to imali, morate reformisati pravosuđe, morate imati tužilaštvo koje funkcioniše, policiju, policijske strukture, morate imati institucije koje su čvrste i koje funkcionišu. Ne možete mijenjati zakone kako vam padne na pamet i kako koja politička većina dođe i napravi zakone takvim da može da vrši izmjene po pravosuđu onako kako oni žele u političkom smislu. Ne možete ugrožavati pravosudni sistem ili tužilački sistem time što ćete u tužilački savjet staviti 5, 6, 7 advokata koji su u samom po definiciji konflikta interesa sa ljudima iz tužilaštva. U onom trenutku kad oni odlučuju o njima, a odlučuju stalno, znači ne možete vi kao advokat odlučivati o sudbini, profesionalnoj sudbini tužioca s kojim se trenutno nalazite u nekom procesu na drugim stranama. To jednostavno nigdje nema na svijetu. To samo ima u Crnoj Gori. I to je zakon koji je, nažalost, donijela prošla politička većina i koji će morati da se mijenja. I koji je Evropska unija vrlo eksplicitno podvukla da mora da se mijenja. Venecijanska komisija je crvenim podvukla šta treba da se mijenja. I protiv te volje smo napravili jedan europski faul koji je notifikovan i nismo dobili nikakav plus. Znači, i svi su i dalje zabrinuti za sve ono što se dešava u tužilaštvu. Bez obzira na određene aktivnosti i akcije od kojih su neke započete ranije, neke su započete sad, da vidimo čime će rezultirati sve te akcije. Da li će sva hapšenja rezultirati osuđujućim presudama? Koliko će ti procesi trajati? Dakle, sve je to nešto što su znaci pitanja. Dakle, koliko ćemo biti efikasni u tim reformama. Sa druge strane, imamo institucije koje su se pokazale kao slabe. Dakle, te institucije nisu bile jake ni prije promjena 2020. godine, a nakon toga su potpuno kolabirale. Dakle, sistem partijskih podjela određenih resora, partijskih podjela i partijskih zapošljavanja, znači partijske kontrole nad upravnim odborima javnih institucija, je doveo dotle da su i neke od najboljih kompanija, javnih kompanija koje su dobro funkcionisale, potpuno uništene, da su one loše dotakle potpuno dno. Dakle, mi moramo da zasnujemo sistem zasnovan na zaslugama. Dakle, vi ako ste nekoga kandidovali da bude vaš predstavnik, taj predstavnik mora da ima bazične osnove i obrazovne i stručne za oblast u kojoj ga nominujete. Vi zaista ne možete konobara staviti da bude u upravnom odboru javnog preduzeća koji se bavi bilo čime. Ni konduktera, pa čak ni u upravni odbor nekog preduzeća za prevoz. Jer ne možete da ga stavite tamo. Jer on nema stručne reference za to. Cijeneći posao i konobara i konduktera, morate da im date da rade svoj posao i da ga rade kako treba. I da im i date za to adekvatne nadoknade. Ali ne možete te ljude da stavljate na mjesta koja ne znaju da obavljaju i koje nisu prije radili. Ja volim recimo strašno nuklearnu fiziku. Ali ja ne znam ništa o nuklearnoj fizici. Ja bih teško mogao da upravljam nuklearnim institutom za nuklearnu fiziku, jer nemam ništa od znanja vezanog za nuklearnu fiziku. Dakle, evo šale malo, ali nažalost smo očigledno pravili takve vrste kombinacija, gdje ljudi sa potpuno različitim obrazovnim profilima dolaze da vode određene kompanije, javne institucije i sa kojim apsolutno nemaju nikakvog dodira. Ta praksa mora da prestane.
I ova vlada i svaka sljedeća vlada mora da radi na uspostavljanju sistema zasluga. Dakle, vi morate da imate kvalitet ljudi koji se bave javnim poslovima. Na prvom mjestu, ako vas dopadne takozvana partijska kvota, koja ne bi inicijalno trebala da se radi na taj način, ali dajte da taj čovjek, valjda ste vi odgovorna, zastupate neku partiju, valjda ste vi toliko odgovorni da želite da najbolje svoje ljude, stručne ljude, dovedete tu. Pa čak i ako nisu članovi vaše partije, ako ste prepoznali u društvu nekog čovjeka, dakle, koji je stručan u toj oblasti, zašto ne predložite nekoga i van svoje partijske kvote, stručne ljude na stručna mjesta? I tada, kada budemo uspostavili takvu vrstu takvu vrstu meritornog sistema, dakle, mi možemo da govorimo da smo se primakli određenim standardima. Sve ovo je došlo u trenutku kada mi dobijamo jasnu i otvorenu podršku od strane Evropske unije. Po prvi put, 25 godina od kada se bavim procesom evropske integracije, po prvi put smo u Crnoj Gori dobili jedno značajno zeleno svjetlo. Ja bih apelovao na sve ljude u vladi da stave političke, partijske i individualne interese po strani i da se zaista okrenu ispunjavanju ovih uslova o kojima smo govorili. Svi nam signali i sve poruke koje nam dolaze iz Evropske unije su vrlo jednostavne i otvorene. Ne možemo se zbog privatnih i partijskih kalkulacija baviti drugim temama. Ni temeljnim ugovorom, ni otvorenim Balkanom. Imamo posao da završimo u narednih nekoliko mjeseci. Ukoliko se završi, doći će i politička podrška od strane Evropske unije i Evropske komisije za brži napredak Crne Gore i finansijska podrška koja se mjeri stotinama miliona. Da li neko hoće da sve to ugrozi zbog određenih privatnih, religioznih, političkih, porodičnih interesa, to je na njima da odluče. I još ću... Da li postoji politička volja da se uđe u ovo što ste vi rekli? Da li kod naših političkih aktera prepoznajete volju da izađu iz tih partijskih okvira, makar kad je zapošljavanje koje ste pomenuli? Ne vidim da postoji neka značajna politička volja za to, ali mislim da bi bilo pametnije da počnu da se preispituju i da definišu tu političku volju kao takvu. Evo, pokušat ću plastično da vam objasnim. Evropska unija je vrlo jedna inertna struktura. Konglomerat, zamislite je kao jedan veliki, kao jedan veliki teretni voz u kom su veliki tereti gomile uglja. Dakle, taj voz kad kreće, njemu treba jako puno vremena da krene. Da krene, da dostigne određenu brzinu, ali kad krene, on je krenuo je, snažno je krenuo i teško da će da se zaustavi u određenih par metara, ako se zaustavlja. Dakle, mi imamo sada situaciju da je voz Evropske unije vrlo snažno krenuo prema nama. I da, ukoliko smo pametni, da ćemo naći načina da uđemo u taj voz. Nije pametno da se postavimo kao prepreka ispred tog voza. I ja bih apelovao na određene političke strukture koje su u vladi, na najodgovornijim mjestima, da ne postaju prepreka za proces evropske integracije. Jer je prošlo vrijeme kada možemo šarlatanskim izjavama, dakle, i zamjenom teza sebe stavljati u prvi plan odbrane evropskih integracija. U prvi plan odbrane evropskih integracija bit će oni za koje Evropska unija procijeni da nose kvalitet i političku volju za promjenama. Svi ostali koji na ovaj ili onaj način budu stavljali klipove u točkove takvog voza, bojim se da će imati sudbinu, političku sudbinu koja nije tako svijetla. Jeste li voljni da... Ja sam, kako da ne, rekao sam već. Dakle, to su predominantni faktori vladi u ovom trenutku. Dakle, prevashodno su to dvije noseće partije čiji se ljudi nadolaze na najodgovornijim mjestima. To su, znači, najprije URA i SNP.
ukoliko oni ne pokažu političku odgovornost i ne budu stavili, makar na određeno vrijeme, po strani, problematična pitanja takozvanog temeljnog ugovora, odnosno ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom i Otvorenog Balkana, i počnu se zaista baviti reformama i implementacijom reformi, onda ćemo imati veliki problem. Dakle, imat ćemo veliki problem koji će se riješiti. Ovo jeste zaista jedinstvena šansa i velika šansa koju imamo, ali nije smak svijeta. Dakle, nije smak svijeta ukoliko se desi da se neko postavi kao prepreka pred ovaj voz evropske integracije o kojoj sam pričao, te će prepreke nestati u političkom smislu u narednom periodu i formirat će se jedna nova struktura koja je voljna da ispuni zahtjeve evropske integracije. Izgubit ćemo nekoliko mjeseci, možda pola godine, ali ćemo nastaviti dalje. Znate, zato bi bilo mudro da ne gubimo mi, svi građani u Crnoj Gori, ni tih 6 mjeseci, a bilo bi mudro i njima da ne gube svoje političke pozicije. To je nešto što bi bio moj zaista dobro namjeran savjet. Ovo što ste kazali, malo me podsjeća na aktualne izjave koje se čuju, taj posljednji voz, brzi voz. Da li je Crna Gora stvarno opasnosti, kako x puta čujemo, da li smo stvarno u opasnosti da izgubimo šansu da uđemo u Evropsku uniju tim brzim vozom i da uđemo u onaj zloglasni konvoj? Mi za sada nismo u toj opasnosti. Dakle, mi nismo u toj opasnosti ukoliko, kažem, ove strukture kojim sam pričao prevashodno u vladi budu svjesni svoje političke odgovornosti. Dakle, i svoje istorijske odgovornosti u ovom trenutku. Dakle, ne možemo ničije religiozne, partijske, privatne interese stavljati u prvi plan. Možemo staviti u prvi plan samo interese Crne Gore i njenih građana, svih građana. Dakle, voz evropske integracije tu. Nemojmo da budemo prepreka tom vozu. Dajte da uđemo, dok se još ono relativno sporo kreće, da uđemo, jer smo pozvani da uđemo. Dakle, ili makar nam je došao pred kuću. Kao što će nam doći pred kuću jedna vrlo značajna delegacija u nekoliko narednih dana, koja nikada nije dolazila u istoriji procesa evropske integracije i procesa proširenja ni u jednu zemlju do sada na taj način. Dakle, to je tako simbolička poruka koju bi zaista svi trebali da ozbiljno shvatimo. I da se svi uozbiljimo i da neke stvari počnemo da radimo na način koji nije manipulantski, koji je integrativan, koji nas okuplja i koji nas ne razdvaja. Dakle, da ponovim, nije problem da se ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, odnosno crkvom Srbije, uredi na jedan civilizovan, institucionalan način. Ali dajte da svi sjednemo, da sve strukture sjednu, da razgovaraju u nekoliko narednih mjeseci kako bi to trebalo da izgleda, da se dogovori jedan tekst koji je adekvatan svim sličnim tekstovima koje je ta crkva slapala u regionu, da ne pravimo zamjene teza koje nisu ni ustavne, ni zakonite, niti adekvatne međunarodnom pravu, niti adekvatne, ako hoćete, ni crkvenom pravu na kraju krajeva, nego da napravimo zaista kvalitetan tekst koji će biti odgovarajući za sve, koji će biti pošten, koji će biti pravedan i koji će zaista zadovoljiti interese svih strana. Za to nam treba samo malo vremena, dobre volje i dogovora. A ja mislim da će se naći nekoliko narednih mjeseci svih tih elemenata, a do tada da ispunimo sve ove konkretne zahtjeve za proces evropske integracije. I zaista ne vidim problem u tome. Malo političke volje i dobre volje. Dakle, i nikome vjerovatno nije cilj da napravi problem bilo kome. Bilo građanima, bilo nekoj religioznoj strukturi, jer ja mislim da zaista postoje ovdje racionalni ljudi koji racionalno sagledavaju politiku. Možemo završiti, pošto ste pomenuli reforme, možemo završiti time. Da li mislite da će vlada uspjeti, ako uradi ove korake koje ste vi predložili, da li mislite da će ispuniti mjerila iz
poglavlja, završna mjerila na njih, mislim, do kraja ove godine. Ukoliko bude političke volje, ukoliko bude političke mudrosti, sve nam je pripremljeno, da tako kažem, i vlada, i skupština, i političke partije moraju da preuzmu odgovornost. Civilno društvo je tu da im pomogne i zaista im pomažemo. I to znaju, dakle, i ljudi iz svih institucija, da civilno društvo u ovom trenutku zaista pomaže koliko najviše može. I na domaćem terenu, i na međunarodnom terenu. Dakle, mislim da smo sasvim bili jasni. Dobit ćete punu podršku od nas za tako nešto. I sve snage u društvu trebaju da su jedinstvene u ovom trenutku. Pred nama je put od još nekoliko godina možda do punopravnog članstva u Evropskoj uniji. U tih nekoliko godina moramo staviti sa strane neke određene probleme koje imamo, međusobne partijske ili bilo kakve druge, političke, nacionalne, religijske. Stavimo nekoliko godina i imaćemo vremena da poslije toga sve to na civilizovani način raspravljamo, jer smo dokazali da je Crna Gora građansko društvo. I mi možemo da obogatimo Evropsku uniju svojim dobrim praksama građanskog društva u kojem se poštuju sve religije i sve nacije međusobno. I takav primjer vrlo rijetko možete da nađete ne samo u regionu Zapadnog Balkana, nego i u Evropskoj uniji. I mi moramo taj koncept da stavimo u prvi plan. I ja se zaista nadam da će biti političke mudrosti da tako nešto radi. Uz želju da bude tako, ostajem još da vam se zahvalim na vremenu koje ste izdvojili za agenciju MIN. Hvala vama.